U nastavku operativne akcije Farmer, policijski službenici Federalne uprave policije u saradnji s Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske, a pod nadzorom kantonalnog tužilaštva, uhapsili su juče na području Republike Srpske Desnicu Radivojevića, koga će danas ispitati postupujući tužilac radi donošenja odluke o daljim mjerama. Sumnjičeni Desnica Radivojević, koji je jučer lišen slobode u akciji kodnog naziva Farmer, predat je u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo, biće zadržan 24 sata i nakon što ga u tom zakonskom roku ispita postupajuća tužiteljica, odlučit će o daljim mjerama. Inače, sve osobe koje su do sada lišene slobode u akciji Farmer terete se da su od 2014. do polovice 2015. godine donaciju od Narodne Republike Kine nezakonito prodavale i dodjeljivale trećim osobama. Dakle, riječ je o privrednoj mehanizaciji koja je bila namijenjena korisnicima u federaciji koji su pogođeni poplavama. Inače, ono što je bitno napomenuti jeste da je od momenta realizacije akcije do sada zaplijenjeno, odnosno oduzeto 28 traktora i poljoprivrednih mašina i te aktivnosti se i dalje nastavljaju. Kantonalni sud u Sarajevu prihvatio je prijedlog tužilaštva kantona Sarajevo i odredio jednomjesečni pritvor trojici uhapšenih u akciji Farmer. Pritvor je određen Ivici Mladini, Šefiku Džafi i Vahidu Jašareviću. Oni se sumnjiče u akciji Farmer za nezakonitu podjelu doniranih traktora. U ovoj akciji je do sada uhapšeno 9 osoba, a za 5 su zatražene mjere zabrane. Operativna akcija Farmer počela je 31. marta.